Poverenje, partnerstvo, odgovornost i razumevanje reči su koje najbolje opisuju način na koji ProCredit banka već više od 7 godina pruža podršku poljoprivrednim proizvođačima širom Srbije. Rezultat takvog odnosa ProCredit banke prema ovom značajnom delu naše privrede, kao i spremnosti da svim poljoprivrednicima izađe u susret i omogući im najbolja i najpovoljnija rešenja, je i činjenica da ProCredit banku iz godine u godinu sve više gazdinstava prepoznaje i doživljava kao partnera. To najbolje ilustruje podatak da je ProCredit banka samo u proteklih 5 godina svojim kreditima unapredila razvoj poljoprivredne proizvodnje u Srbiji sa više od 310 miliona evra, a gotovo svaki drugi kredit koji je dosad odobren domaćim poljoprivrednicima isplatila je upravo ProCredit banka. Za poljoprivrednike i za poljoprivredne kredite ono što je najbitnije da bi se prijavilo kod banke jeste zaista da postoji dobra ideja, dobar plan za investiciju i neko iskustvo, volja i želja da se u toj poljoprivredi uspe. 12 godina smo čekali na to proširenje kapaciteta, digli smo samo sa 23 na 30.000, neki 5. sprat smo dopravili u postojećem objektu. Evo sada smo, da kažem, konačno poentirali jer smo dobili kredit sa jednom prihvatljivom kamatnom stopom koja je nepromenljiva i koja ne krije nikakve rizike za nas, da li ćemo i kako ćemo mi to vratiti. Zahvaljujući ovom kreditu od strane ProCredit banke i Ministarstva poljoprivrede uradit ćemo i više nego što smo očekivali i zaista ćemo dovesti proces proizvodnje na jedan zavidan nivo i ja kažem, ja bih želeo da vi ovo posetite sve tamo u oktobru mesecu kada proradi ovaj novi kapacitet. Mislim da ćemo biti definitivno lideri u proizvodnji. Razvijena metodologija analize, brzina realizacije zahteva, najpovoljniji uslovi i dinamika otplate prilagođena mogućnostima i sezonskoj prirodi posla svakog gazdinstva najznačajniji su segment podrške koju ProCredit banka omogućava domaćim proizvođačima. Naša namera je da intenzivnom saradnjom sa partnerima omogućimo svim zainteresovanim gazdinstvima da ostvare brojne pogodnosti, da im osiguramo povoljnije uslove, da na taj način oni ostvare bolje prinose i bolji rod. U želji da svim poljoprivrednim gazdinstvima omogući da pod najpovoljnijim uslovima na tržištu započnu ili nastave sa ulaganjem u svoju proizvodnju, ProCredit banka se i 2010. godine uključila u program subvencionisanog kreditiranja Ministarstva poljoprivrede. Kao najuspešnija banka u tom programu, ProCredit banka dosad je isplatila subvencionisane agrokredite u iznosu od preko 4 miliona evra. Na taj način ProCredit banka je ostvarila kontinuitet odličnih rezultata ostvarenih u prethodnim programima subvencionisanog kreditiranja Ministarstva poljoprivrede kao i Ministarstva ekonomije. Mora se biti među većim proizvođačima da bi malo i opstao, da imaš nižu cenu i veću količinu proizvoda. Doneli smo odluku i uz pomoć tog nekog programa u ProCredit banki, tako da smo rešili da putem i kredita sami sebi proširimo proizvodnju. ProCredit banka mi je mnogo pomogla. Sada sam uzeo novi kredit s kojim sam platio nabavku sadnica i nabavku mineralnog đubriva za ovu godinu. Stalna edukacija i informisanje domaćih poljoprivrednika kroz svakodnevne susrete i razgovore, stručne komentare i medijske nastupe predstavnika ProCredit banke, kao i brojna učešća na sajmovima i drugim skupovima, važan su element poslovanja ProCredit banke koji često uključuje i zajedničke akcije sa partnerima. ProCredit banka kao društveno odgovorna institucija želi da aktivno doprinosi zajednici u kojoj živi, u kojoj posluje, u svim segmentima uključujući i bezbednost naših poljoprivrednika u saobraćaju. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova godišnje se desi preko 950 saobraćajnih nesreća u kome nažalost pogine veliki broj poljoprivrednika. ProCredit banka će podeliti veliki broj rotacionih svetala našim poljoprivrednicima, odnosno svi poljoprivrednici koji budu uzeli kredit za zakup zemljišta, za kupovinu zemljišta, kupovinu nove polovne mehanizacije, dobit će na poklon od ProCredit banke i žuto rotaciono svetlo. Pa evo da kažemo, ja ispred poljoprivrednih proizvođača koji će ovoga puta dobiti rotaciona svetla, da se zahvalimo ProCredit banki što je ovako jednu lepu akciju pokrenula i koja će nam pomoći nama, vozačima traktora, da što manje pravimo nesreća i da izbjegnemo saobraćajne nezgode u saobraćaju. Svemu tome treba dodati i intenzivnu saradnju ProCredit banke sa najuticajnijim domaćim medijima i novinarima koji izveštavaju i prate poljoprivredu, kao i promociju i afirmaciju najuspešnijih domaćih poljoprivrednika kroz već tradicionalan konkurs ProCredit banke ProAgroLider. Cilj ovog konkursa je da javnosti predstavi domaće poljoprivrednike, čije poslovanje odlikuju najviši prinosi i najbolji rezultati
investicije u modernizaciju, redovnost u izmirivanju finansijskih obaveza, jasna vizija i konkretni planovi za budućnost. Konkurs ProAgro Lider je jako lepo zamišljeno i ja bih hteo da se zahvalim ProCredit banci, jer ona je to jako lepo osmislila i to je banka, po mom mišljenju, koja najviše vodi računa o nama poljoprivrednim proizvođačima. Želja ProCredit banke je da ovim konkursom kao i izborom ProAgro Lidera pruži podstrek svim poljoprivrednicima u Srbiji da nastave modernizaciju i ulaganja u svoju proizvodnju primjenom savremenih agrotehničkih mera, unapređenjem energetske efikasnosti i jačanjem svoje pozicije i konkurentskih prednosti na tržištu.